Sve što ova generacija političara radi, vaših starijih prijatelja i drugova, je usmjereno na budućnost Crne Gore, dakle i na budućnost mladih ljudi u Crnoj Gori. Svi naši napori u posljednjih 30 godina bili su usmjereni da stvorimo uslove za kvalitetan život u Crnoj Gori, da u Crnoj Gori stvorimo ambijent u kojem ćemo zajedno uz naše razlike kao vrijednosti graditi kvalitetniju budućnost za svakog pojedinca, njegovu porodicu i naravno mnogo bolji kvalitet života i standard koji mu pripada. Zbog toga smo se odlučili da se otrgnemo od balkanskog bespuća i 2006. godine krenuli putem obnove crnogorske državnosti. Da na temeljima nove, savremene i evropske Crne Gore gradimo kvalitetniju budućnost od one koje smo imali tada. I 2006. smo zaista na jedan veličanstven način, iako nam je politička konkurencija predviđala drugačije scenarije, obnovili našu državu i postavili je na trajno, je postavili na kolosijek evropske i euroatlantske vrijednosti, odnosno puta. Vjerujem da je to najveće ostvarenje, crnogorsko ostvarenje u njenoj novijoj istoriji. Mislili smo tada 2006. godine da Crna Gora neće biti više izlagana opasnostima, da izgubi svoje ime, izgubi svoj identitet, da joj sloboda bude pod znakom pitanja, a da naša prava ne budu apsolutna i jednaka kao što to imaju svi ljudi danas na planeti u svakoj razvijenoj i slobodnoj državi. U junu 2017. godine mi smo postali punopravna članica NATO-a. Mi smo u društvu najrazvijenijih zemalja današnjice, ne samo po svom vojnom i političkom potencijalu, nego po demokratskom razvoju i kvalitetu života. Ako naša politička partija, a sasvim se siguran da hoće, bude odlučujuće kreirala i uticala na sastav nove vlade i na prioritete to nove vlade, Crna Gora će biti prva naredna članica Evropske unije. Mi ćemo u naredne 4 godine zatvoriti pregovore sa Evropskom unijom i započeti proces formalizacije članstva sa Evropskom unijom. To je za vas, mlade ljude, rekao bih, najveća potreba. Ne zbog toga što ćemo biti članice Evropske unije, nego zbog toga što ćemo biti dio jedinstvenog evropskog kontinenta sa svim onim potencijalima i vrijednostima koje savremena Evropa ima. Dakle, svako od nas će biti slobodan da se u bilo kojem trenutku i iz bilo koje svoje potrebe nađe na bilo kojoj tački evropskog kontinenta kao evropski i crnogorski građanin. Imaće priliku da svoj lični i svaki građanski i svaki drugi potencijal u jednom takvom evropskom, zajedničkom evropskom prostoru pretvara u dobro, u svoje dobro i dobro svoje porodice. Ova generacija političara neće imati velike benefite od toga članstva. Govorim na personalnom nivou. Ali vi mladi ljudi i oni koji nisu ovdje i oni koji će doći posle vas će zaista imati jedinstvenu priliku da budemo dio najrazvijenijeg društva i da iz tog potencijala crpimo svaki benefit za nas, naravno i za našu državu. Mi imamo jednostavan izbor. U stvari, mi više ne odlučujemo ni o DPS-u, ni o bilo kojoj drugoj stranci. Mi ne odlučujemo 30. augusta koja će vlada vršiti vlast u ime građana u naredne 4 godine. To je formalizacija ili samo administrativni postupak nakon prebrojanih glasova. Kao 2006. kada nam je svaki glas bio važan za obnovu državnosti,
30. avgusta je svaki glas važan za očuvanje naše državnosti, za odbranu Crne Gore, jer je ona će 30. avgusta biti napadnuta. Ona se napada i ovih dana. Crna Gora je 28. avgusta 1910. godine doživjela nevjerovatnu međunarodnu afirmaciju. Crna Gora je proglašena kraljevinom Crnom Gorom. Kralj, naš suveren kralj Nikola, je dobio najviša priznanja i najvešću podršku širom tadašnje i sadašnje planete, ali i drugačijeg međunarodnog i pravnog poretka. Čestitali su mu svi državnici, svi glavari, sve vladike, da bi samo nakon 8 godina nakon toga nestala Crna Gora. Nestala Crna Gora od onih koje smo branili 1916. godine na Mojkovcu, kada je naša omladina izginula na Mojkovcu da spasi vojsku susjedne države, da joj omogući prolazak na krv, da bi se ta ista vojska posle dvije godine vratila u Crnu Goru, porobila Crnu Goru i učinila nevjerovatne zločine. I ne samo da je nestala, izbrisala državu Crnu Goru sa mape, nego je zabranila da se i pominje ime Crne Gore. Dakle, 30. avgusta ja sam siguran da na takav način branimo Crnu Goru, jer nas pran sebe imamo istu političku i nacionalnu ideologiju. Ista politička i nacionalna ideologija koja daje primat jednom narodu i jednoj vjeri. To u Crnoj Gori nije moguće. To može biti samo ako nema Crne Gore. To znači da nema građanske, nema više vjerske, nema više nacionalne, više kulturne Crne Gore. Dakle, to je Crna Gora nestabilna, to je Crna Gora u sukobima, to je siromašna Crna Gora, tuđa Crna Gora, a mi, građani, ćemo živjeti ovdje na ovom prostoru bez svojega ja, bez svoje slobode i bez prava da odlučujemo o svojoj sudbini. Vjerujem da će 30. avgusta i na dan izbora pokazati svu rogobatnost svoje politike, da će pokazati sav politički primitivizam, i građanski i politički, ali vas uvjeravam da su institucije već danas spremne, da institucije znaju bezbjedonosne šta oni rade i na što su spremni, i da ćemo im 30. avgusta, ako na to odluče, odgovoriti žestoko, nakon prebrojanih glasova konstatovati ubedljivu pobjedu Crne Gore, ne nas pojedinačno, a nakon toga u Crnoj Gori za njih nikad više neće biti isto. Moraće poštovati ako je neće voljeti. Srpska pravoslavna crkva i njeni sveštenici će se vratiti u manastiri crkve. Neće ih biti više u političkim povorkama. Neće ih biti za mikrofonom gdje proklinju naše očeve, naše djedove i nas same, našu djecu. To se nigdje u 21. vijeku ne radi u svijetu. Nažalost, u Crnoj Gori se to radi. I to smo trpjeli i to ćemo istrpjeti do 30. augusta. Nakon toga ni to se više neće tolerisati. Zakon i pravni poredak će jednako važiti kako za nas, tako i za Amfilohija, tako i za Backovića i za sve druge. A one koji kormilare Crnom Gorom i proklinju Crnu Goru i žele da je sahrane, otvorit ćemo granice jer nemaju ovdje utemeljenja i vratit ćemo ih njihovim kućama odakle su došli. Neka uređuju na takav način njihove domove, njihovu zemlju, a Crnu Goru će prepustiti nama koji je volimo i koji je poštojeno. Sjedniče, još jedno 2 km ostavio, nama sam ga čekanja na ovu novu magistralu, na ovu novu Nikšićku magistralu. Na kraju ređa da spojimo te 2 km i onda Nikšića ne mogu, ne znam, preko Njeguša sve dole. Gdje to? Na jednom pol puta od Cetinja do Njeguša, kod onoga tunela. Prije tunela, kod tunela. 2 km. 2 km od jednoga do drugoga puta. Najkraća je relacija tuda i preko Njeguša dolje na Radanovića. Ali ima elemente magistrali, ako se zove regionalno. Opet prema čemu je...
Dobrodaj, dobrodošli. Dobrodošli. Samo ćemo ovaj dio što se vidi opet, to se malteriše i onaj dio iza, naravno je prvo lice koje je do grada. Malteriše se. Naravno, unutrašnje, to su lokali, to ste viđeno stanje. Ovo je, da kažem, zapad, tu je dominantna sadržaj za balere, za posjetioce. Potrošili na ovu, ali sve bude. Tako da ćemo ima pravi kopor.